i ukuse za muziku, tražen je i u drugim sferama muzike, pre svega kao kompozitor i aranžerista pesama. Za njega najbitnije ono što ga zaista ispunjava su njegove autorske kompozicije. Svoj trogodišnji rad na autorskim instrumentalnim kompozicijama zaokružuje u junu 2016. godine sa CD-om pod nazivom Balkan na moj način kroz zvuke harmonike. Jedan aplauz za Vladana Veselinovića, koji će ga ovom prilikom muzički ispratiti u izvođenju tradicionalnih kompozicija u njegovim aranžmanima. To su Aca Janašković.